Pamtim kao danas taj 6. ožujak 1475. u 4 sata ujutro, pred svitanje, rodio mi se sin. Dadoh mu ime Michelangelo. Zapisao je Lodovico Buonarroti Simoni, firentinski građanin. I trebalo je zabilježiti taj datum kada se rodio slavni renesansni umjetnik koji je svojim djelom uspješno povezao 3 likovne umjetnosti: kiparstvo, slikarstvo i arhitekturu. Još kao dječaka zapazio ga je slavni Lorenzo Medici, vladar Firence, i primio ga na svoj dvor. To je ujedno bio i početak Michelangelovih nedaća. Zbog progona obitelji Medici iz Firence, selio se iz grada u grad i živio između Bolonje, Rima i Firence. Ipak, to ga nije nimalo sputavalo u radu. Jedno od svojih najvećih dijela, veličanstveni kip Davida, kojeg su suvremenici nazvali Il Gigante, pune 3 godine oslobađao iz golemog mramornog bloka. Da se radi o vrhunskom skulptoru i arhitektu, govore nam i kip Mojsija, jedinog završenog od 40 likova naručeni za grobnicu pape Julija II. Pieta, niz robova, Madona te sjajna kupola crkve Svetog Petra u Rimu. Oslikani pak strop Sikstinske kapele i freska Posljednji sud potvrđuju ga i kao velikog majstora kista. Pune 4 godine oslikavao je svod Sikstine. Mrcvarim sebe radeći, satirem se, nemam prijatelja, a nisu mi ni potrebni. Pisao je taj mali, ružni, krivonogi čovječuljak, ali veliki umjetnik. Iako je tada imao više od 60 godina, potjerao je sve pomoćnike već nakon prvog dana. Ista stvar ponovila se i s Posljednjim sudom, koji je opet slikao sam, još stariji. Doživio 89 godina, radeći sve do kraja života, dok ga nije udarila kap.